Poštovani gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Lider Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj, stigao je danas oko 13 časova na beogradski aerodrom Nikola Tesla, gdje su ga dočekali porodice i veliki broj pristalica. Lider radikala odmah po slijetanju uputio se u sjedište stranke u Zemunu, ne obrativši se medijima. Pristalice koje su se okupile na aerodromu nosile su srpske zastave, stranačka obilježja i zastave sa likom Vojislava Šešelja, a svog lidera dočekali su uz trubače i pjesmu. Na peronu za međunarodne dolaske bila je ogromna gužva, a lidere radikala su, osim porodice, dočekali i stranački funkcioneri Nemanja Šarović, Zoran Krasić, Nataša Jovanović i drugi. Krasić je za Tanju prije Šešeljevog dolaska rekao da će radikali u subotu u 12 sati na Trgu Republike organizovati istorijski miting na kom će se obratiti i njihov lider. Na aerodromu nije bilo incidenata, a okupljene su obezbeđivali policija i redari Srpske radikalne stranke. Nevladine organizacije Klub Velika i potomci žrtava genocida u Velici 28. jula 1944. godine pokrenuli su inicijativu s ciljem kako su istakli rasvjetljavanja zločina u tom mjestu. U inicijativi se između ostalog zahtjeva podizanje spomenika Memorijalnog centra žrtvama, kao i da matična opština Plav 28. jul proglasi za dan sjećanja na žrtve genocida u Velici. Oni su reagovali povodom teksta Postoji li moj ili tvoj zločin autora Šerba Rasodera u dnevnom listu Vijesti od 5. novembra. Nevladino udruženje Klub Velika, koje okuplja veličani iz čitavog svijeta, potomci i srodnici žrtava nacističkog genocida 28. jula 1944. godine u Velici, zahtijevaju da se Rastoder javno izvini veličanima zbog, kako su istekli, promocije neistina i govora mržnje uvijenog u naučničko citiranje teoretičara, a falsifikovanje činjenica. Kako su naglasili, veličane više niko neće spriječiti da dostojanstveno odaju poštu svojim nevinim žrtvama. I učinit ćemo sve da se nacistički genocid u Velici do kraja rasvijetli, kazali su u ovoj nevladinoj organizaciji. Poslanik koji napusti partiju ili bude isključen iz nje treba da podnese ostavku na poslaničku funkciju, smatraju u Socijalističkoj narodnoj partiji. Taj predlog je radnoj grupi za izradu etičkog kodeksa poslanika dostavila poslanik Socijalističke narodne partije Snežana Jonica. Posjeta albanskog premijera Edija Rame Srbiji nije bila bez značaja, ali nije ostvarila planirane ciljeve, kazao je za Radio Televiziju Srbije potpredsjednik srpske vlade Ivica Dačić. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra, umjereno, potpuno oblačno, povremeno kiša, lokalno i pljuskovi praćeni grmljevinom, naročito u južnim i centralnim predjelima u toku prvog dijela dana. Vjetar mjestimično umjereno pojačan, južni i jugoistočni u toku dana u slabljenju i skretanju na sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 6 do 15, dnevna od 9 do 19 stepeni. U Podgorici s jutra pretežno oblačno, povremeno kiša, a mogući su i pljuskovi praćeni grmljevinom. U popodnevnim satima ili krajem dana doći će do razvedravanja. Jutarnja temperatura za sutra u Podgorici 12, maksimalna dnevna 17 stepeni. Pratili ste vijesti. Hvala na pažnji.